Imamo podržavanje za 2018. godinu. Kada pričamo o obimu poslovanja za 2018. godinu, moram da kažem da smo imali veliki obim poslova kada pričamo o održavanju zelenih površina. Naime, veliki broj padavina koji smo imali u 6. i 7. mesecu ove godine je prouzrokovao i tražio veliki broj otkosa kako u gradskim sredinama, tako i u selima u gradu. Rekao bi da smo bili veoma ažurni i aktivni kako u gradu, tako i u selu. Na više putnih deonica smo kresali grane i rastinje koje se nalaze pored puta. Takođe smo bili i neki vid prethodnice u mnogim selskim mesnim zajednicama. Kada su imali neke zavetine, tako da smo sređivali centar sela i ostale delove sela. Što se tiče održavanja javne rasvete, poznato je da gradimo velike probleme zbog dužeg perioda kada se nije održavala javna rasveta kako u gradu, tako i u selima Zaječarske opštine, odnosno grada Zaječara. Veliki broj sijaličnih mesta u gradu je zamenjen i osvetljen je takođe 33 sela Zaječarske opštine, odnosno grada Zaječara. Javna rasveta je dovedena u neko valjano stanje. Kada pričamo o finansijskim pokazateljima, prihodovna i rashodovna strana je na nekih 77 miliona, što predstavlja 30% manje što prihodovne strane, što rashodovne strane. Što se tiče 2019. godine, u planu nam je da, što se tiče ovog poslovanja, da zadržimo na nivou obima posla 2018. godine, takođe i da usavršimo svoje delatnosti kako bi nam rezultati bili što bolji i kako bi naši sugrađani bili što zadovoljniji. Prihodovna strana iznosi 127.850.000, ako ne grešim. Rashodovna strana je za nekih 200.000 manja, tako da smo predvideli prihode od nekih 200.000 dinara. Delatnosti kojima ćemo se baviti u 2019. godini su iste delatnosti kojima smo se bavili 2018. godine, a to je održavanje zelenih površina, javne rasvete, takođe i horizontalno vertikalno održavanje puteva i održavanje sportskih objekata. Prihode koje smo predvideli za održavanje zelenih površina iznose 42 miliona, kada je reč o uslugama, odnosno prihodima od usluga održavanja javne rasvete, predviđeni iznos je 35 miliona. Veći iznosi u prihodovnoj strani su prihodi od javnih radova, zajedno u saradnji sa Birovom za zapošljavanje. Takođe imamo i poziciju od 7 miliona, to su prihodi od horizontalnog i vertikalnog održavanja puteva. Pozicija koja se odnosi na održavanje sportskih objekata iznosi 10 miliona. Kada pričamo o rashodovnoj strani, uglavnom veće stavke koje su bile u prethodnoj godini, takođe su i u ovoj godini. Veće stavke su gorivo, 4 miliona, električna energija, 4,5 miliona, potrošni materijal, 3 miliona, sezonski rasad 4 miliona. Za 2019. godinu smo predvideli i u planu je osvetljavanje sunčane staze na Kraljevici, tako da materijal za rekonstrukciju rasvete iznosi 10 miliona, dok je iznos za tekuće održavanje javne rasvete 4,5 miliona. Takođe, postoje stavke koje se odnose na materijal za horizontalno i vertikalno obeležavanje puteva. To je ukratko, što bi napomenuo vezano za program poslovanja za 2019. godinu. Posebno programa za subvencije, naime u saradnji sa gradom Zaječarom, kao osnivačem našeg jednog komunalnog preduzeća, u planu je
i rad zatvorenog gradskog bazena, imajući u vidu da mi kao javno preduzeće ne bi mogli finansijski da ispratimo te radove, niti da pokrijemo same troškove rada gradskog bazena. Predviđeni iznos subvencije u iznosu od 5 miliona. Najveća stavka i najveć procentualno je troškovi prirodnog gasa u iznosu od 4 miliona, troškovi vode 500 hiljada i troškovi električne energije u iznosu od 500 hiljada. I čitav iznos subvencija je namenjen za rad gradskog bazena u zimskom periodu. Toliko. Hvala.